Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić izrazio je nadu da će na jesen početi izgradnja studentskog doma u Istočnom Novom Sarajevu, čiji će kapacitet biti 250 kreveta. Opština Istočno Novo Sarajevo uradila je glavni projekat, a vlada donijela odluku o obezbeđivanju sredstava. I evo imamo situaciju da ćemo, nadam se, dobiti izvođača i da će nekad u jesen početi radovi. To je veoma značajna stvar. Pored toga, očekuje nas u idućoj sedmici raspisivanje javnog poziva za izgradnju objekta Fakulteta fizičke kulture u Palama, vrijednosti 4,5 miliona konvertibilnih maraka. U značajnoj mjeri će obezbijediti uslove za smještaj ovog fakulteta. Usvojena je informacija koja se odnosi na stanje u oblasti sekundarne i tercijarne zaštite. Imali smo izlaganje direktora koji je govorio o funkcionisanju bolnice Srbija. Evo moram reći da, uvažavajući stanje u zdravstvenom sektoru Republike Srpske, uvažavajući stanje u kojem se nalazi bolnica Srbija, mi moramo, prije svega kao grad, u idućim godinama izdvojiti dodatno sredstava za funkcionisanje ove ustanove. Istočno Sarajevo je bastion Republike Srpske, 150 milijara Srba izašlo iz Sarajeva zaradi Republike Srpske i treba mi da idemo u Banja Luku, u Beograd ili sad u federalno Sarajevo da se liječimo. Neću biti za taj izveštaj dok god se to nešto ne promijeni. Skupština nije podržala inicijativu kluba odbornika DNS-a o dodjeli besplatnih udžbenika za osnovce na području grada Istočno Sarajevo, jer trenutno nemaju finansijsku poziciju sa koje bi isplatili ta sredstva. Oko 2000 učenika bi bilo obuhvaćeno tom današnjom inicijativom koju sam ja poslao. Oni nisu ni htjeli da obrazlože tu inicijativu, oni su jednostavno ekspresno odbili to sa obrazloženjem kako nema novca. Ja postavljam pitanje sada gradonačelniku kako je vlada juče uspjela da raspiše konkurs i da obezbijedi knjige za sve osnovce u Republiku Srpskoj, a da mi ne možemo da obezbijedimo samo na našoj regiji. To je, mislim, apsurd. Na sjednici su usvojene izmjene odluke o kreditnom zaduženju grada, kojom je predviđeno preusmjeravanje kreditnih sredstava u dijelu koji se odnosi na opštine Trnovo i Istočno Novo Sarajevo. Odbornici su usvojili odluku o davanju saglasnosti gradonačelniku za potpisivanje sporazuma o uspostavljanju saradnje Istočnog Sarajeva i Novog Sada. Usvojena je i odluka o dodjeli nagrada i priznanja grada Istočno Sarajevo, između ostalog povelje grada generalu majoru Vojske Republike Srpske u penziji Draganu Josipoviću te bivšem gradonačelniku Radomiru Kezunoviću.